Ja sam pre neki dan govorio i očekujem da država nakon završetka izgradnje koridora 10 lokalne saobraćajnice koje su poslužile svrsi i dovele do toga da su zbog prekomernog saobraćaja degradirane, da se dovedu u jedno pristojno stanje. I upravo vidite da je deo saobraćajnice od Gnjilana do Sadikovog bunara urađen, sada se radi od Sadikovog bunara do Ponora sredstvima države. Ja očekujem da se ista situacija desi sa saobraćajnicom o kojoj vi govorite, znači od Kalea preko mosta Gazela, kružnog toka do 4. ili 6. kilometra do kamenoloma Kitka, tako da bi, kažem, nadam se da će država imati razumevanja i da nećemo dozvoliti da se sagradi koridor 10 na račun degradacije lokalnih ulica.